Hvala Allahu dželle šanuhu koji nas uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i salam na najodabrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i borići se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, pred nama je početak nove hidžretske godine. Nova prilika da čovjek preispita sebe šta je uradio od onoga što je planirao u ovoj godini i da pravi plan šta će raditi sljedeće godine. Čovjek vjernik se tako ponaša svaki dan, tako se ponaša u svakoj hefti, tako se ponaša u svakom mjesecu. Zato kaže Allahu poslanik alejhi selam: sviđajte račune sa sobom prije nego što vam budu sviđeni računi. Traži mahanu u sebi, traži da se popraviš. Mi ćemo reći, tražeći, ko insan, traži sebi opravdanje, olakšanje. Pa ako se Allah neće s nama smilovati koji smo u džami, pa onda kome će, ja? Hoćemo da reknemo, mi smo u džami, koliko svijeta tamo nije danas došlo na džumu, pa mi smo dobri. Jesmo dobri, hvala Allahu, drago. Ali daj Bože da imamo malo više samokritičnosti prema sebi. Jer pazi, onaj tamo koji je na ulici, on ne zna. Da li zna za Allaha ili ne zna, mi to ne znamo. Ali nema ga, nema obaveze, nema osjećaja obaveze prema Gospodaru. Ali ja i ti koji smo pali Allahu na seždu i koji se nalazimo na seždi, hvala Allahu drago, i koji vjerujemo u sudnji dan i koji vjerujemo u polaganje računa, onda znamo koliko imamo mahana i koliko imamo prostora i koliko imamo lufta koji činimo i koji radimo. Samo ako hoćemo da budemo iskreni prema sebi. Podvuci samo 24 sata pa ćeš vidjeti koliko si odvojio za Allaha, a u biti ono što odvajaš za Allaha, odvajaš za sebe. Jesi li klanjao sve sunnete? Jesi li bio u džamiji kad si čuo ezan? A znaš da trebaš otići u džamiju kad čuješ ezan? Jesi li zijaretio babu? Jesi li dijete probudio na sabah? Ma, koliko hoćete stvari. Stoga je hidža jedan vrijeme kada čovjek preispituje sebe. Kada su ashabi Allahov poslanika alejhi selam u vrijeme Hazreti Omera, Omer je volio da bude sistem, da se zna. Svaka država i svaka nacija, svaki narod ima neki svoj kalendar, kaže hoćemo i mi da imamo svoj kalendar. I sada kada se vodi rasprava, otkad početi računati muslimanski kalendar? Pa jedni kažu od rođenja poslanika alejhi selam, drugi od njegovog preseljenja, treći od početka objave, četvrti od osvajanja Mekke. Sve događaji koji su bitni. Da kaže Omer radijallahu an, hidžra. Počet ćemo računati naše vrijeme od hidžre. Jer hidžra nam je polučila bezbjednost, dala nam smiraj, dala nam i otvorila prostor da možemo da organizujemo naše društvo, našu državu na principima Allaha i na zadovoljstvo njegovo, vođeni Allahovim primljenikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. 13 godina u Mekki je bilo teško. Teško. Ako govorimo o Allahovom miljeniku, najodabrenijem stvorenju, šta je prošlo kroz tih 13 godina? Onda nek se svako zapita od nas, ima pravo da jednom kaže joj, kako mi je teško. Sjećate se njegovog izlaska u Tajf prije hidžre.
pa tamo onaj narod ga natjera svoju djecu da ga kamenjem istjeraju i bude povrijeđen Allahu poslanik. Kaže Džibril Emin, Muhammede, hoćeš li da im spustimo ova dva brda na njih? Da završimo sa njim. Da kaže Allahu poslanik, nisam poslat kao onaj koji donosi kaznu. Poslat sam kao milost svim svjetovima. To je bio njegov odgovor. I to je odgovor koji treba svako od nas da daje, jer mi smo sljedbenici Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i ta milost treba da se osjeti u tvome okruženju, u tvojoj mahali, tvojoj porodici, na tvome poslu, što znači vjera. Za vrijeme boravka u pećini Sevr sa svojim ahbabom, Ebu Bekrom Siddikom radijallahu anhu, i oni umirujuće rečenice koje on govori svom ahbabu. Nemoj se žalostiti ili šta misliš o dvojici sa kojima je Allah treći. I Allah iz svoje mudrosti, kada se oni sklanjaju u pećinu Sevr, Allah da se isplete ona mreža i da ptice napravi gnijezdo. I sve to Ebu Bekr Siddik gleda svojim očima mor svevišnjeg gospodara dželle dželaluhu. I kada Allahu poslanik alejhi selam odmara u njegovom krilu, zaspao, a njega ujede zmija, trpi bol, da ne bi probudio Allahu poslanika alejhi selam. I tek kada od suza sa njegovog lica, od boli padne na lice Allaha poslanika alejhi selam i probudi ga. I onda mu Allaha poslanik uči dovu i Allahovom voljom on bude izliječen od tog ujeda zmije. I objavljuje Allah kuranski ajet: La tahzan inna Allaha ma'ana. Nemoj se žalostiti, Ebu Bekre, Allah je sa nama. Ali pazite, Allaha poslanik alejhi selam i Ebu Bekr nisu krenuli samo onako, hajde, mi idemo, mi smo sigurni, Allah će nas čuvati. Nego su pravili plan kako će izaći iz Mekke. Pa izaći su skroz suprotnim putem u koji se inače izlazili iz Mekke prema Medini. Pa njegova ćerka Esma donosi hranu, a njegov sin Abdullah sa stadom ovaca zatire tragove kuda su oni prošli. Kada sve odradiš što je do tebe, onda se osloni na Allaha. Znate, Omer Faruk, kada je jednom prilikom išao kroz Medinu, pa vidio od momke, ko što mi imao prilike da vidimo, krenite, to se ispija kahva 5 sati i uvijek je nešto. Pitao Omer, šta je sa vama? Pa kaže, mi smo oni što se oslanjaju na Allaha. Kaže im Omer, jok, vi ste ljančuke, vi ste uhljupi, što bi rekao naš narod. Onaj ko se oslanja na Allaha je onaj koji već posadio zrno u zemlju, odradio sve što je do njega i da taj plod krene, onda se oslanio na Allaha, hoće li Allah dati kišu, hoće li biti sunce, neće li biti, to nije do tebe. Ali odradio sve što je do njega bilo. I ova rečenica, la tahzan inna Allaha ma'ana, je poruka i meni i tebi, dragi brate, da sve dok radiš u ime svevišnjeg gospodara dželle dželaluhu, težeći njegovom zadovoljstvu, na tom putu mora biti prepreka, mora biti izazova, ali ne smiješ posustati. Moraš da vjeruješ da te svevišnji gospodar dželle dželaluhu na tom putu neće ostaviti. Svi ti izazovi jeste samo da taj tvoj nijet dobro iščisti i da zaista na kraju to bude samo u ime svevišnjeg gospodara subhanahu wa ta'ala. Kada dolazi u Medinu, Allahov poslanik alejhi selam, kao što znate, je uradio ono što istorija nije zabilježila, bratimljenje muhadžira i ensarija. Muhadžiri su napustili sve što su imali u Meku. Imate ono primnoga Rumija koji je
bio rob u Meki pa se oslobodio i zaimao, hvala Bogu, išta mu trgovine, imao osjećaja za to. I kad napušta Meku, kaže mu Mekelije, pa ima to smisla, Rumi, došao si kod nas ovdje, obogatio se sebi s tim bogatstvom, još da ideš u Medinu. Kaže on radijallahu an, hoćete da vam ostavimo ovo blago, sad ne me pustite. Kaže može, eto vam, kaže, halal vam bilo, ali pustite mene da ja idem sa Allahovim poslanikom, alejhi selam. Dakle, došli su bez ičega u Medinu. Samo u ime Allaha dragog i da budu društvo Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. Valja izbrinuti. I onda Allahov poslanik, alejhi selam, je okupio muhadžire i ensarije i kaže ti se, bratimiš, sa tim, ti sa tim, sve imenom i prezimenom. I ensarije, svako ko je bio na hadžu zna kakav je lijep osjećaj ti ensarija i dan danas u Medini. I Kur'an to obilježi, وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا. Nisu osjećali nikakve tegobe u onome što su pomagali muhadžirima i što su dijelili sa njima. Pa čak i kaže, jako je to bilo i njima prijeko potrebno za njihov život. Ali nisu osjećali nikakve teškoće ni tegobe u srcu. Što bismo mi rekli, pa šta ću ja svom djetetu, pa valja meni sutra, pa 1000 bismo mi pitanja postavili. Ali to njihovo zadovoljstvo koje su dali prema muhadžirima i zaštite Allahov poslanika, alejhi selam, Allahov poslanik im to nikad nije zaboravio. Kada se desilo osvajanje Mekke i krenulo se dalje, muslimanska vojska osvojila veliki ratni plijen. I sada Allahov poslanik, alejhi selam, bijeli. Gledaju ensari, Bože dragi, sve dijeli Mekelijama tamo. A? Sve dijeli njima. Veliko bogatstvo bilo. Njima ništa. A sad kao ljudska. Pa ne znaju, hoće da mu reknu, a ne znaju kako će ni ko će. Izaberu kočicu, reče Allahom poslaniku, alejhi selam, a on im kaže, biste li vi bili zadovoljni da to sve ostavite, a da se ja vratim sa vama u Medinu? Oni se bojali, sad se otvorila Meka, osvojila se Meka, Allahov poslanik se može vratiti svojoj kući, svom rodnom kraju. Ali kad im je rekao da će se vratiti sa njima u Medinu, zaboravili su sve. I vraća se Allahov poslanik, alejhi selam, u Medinu i u Medini preseljava na ahiret. I za Medinu uči dovu, ja Rabbi, daj bereketa Medini dvostruko što si dao Meki. Što je Ibrahim, alejhi selam, učio za Meku. I to osjetite u Medini. I naš hadžija Sabit, koji je ove godine ispred džemata bio tamo, kaže, šta te najviše dojmilo? Medina. Susret sa Allahovom kućom, to je nešto drugo. Kompletan osjećaj, kaže, Medina. Mnoge su poruke te hidžre i mi ćemo o njima slušati ovih dana. Ali je lijepo da čovjek pročita taj put Allahova poslanika, alejhi selam, taj put hidžre. Je li mogo njega Allah i svoje moći, ko što je bilo na Isra i Mirađ, da ga prebaci iz Mekke u Jerusalem sad? Isto je mogo da ga prebaci iz Mekke u Medinu sad. I ne treba u to sumnjati nikako. Ali Allahov poslanik, alejhi selam, kao naš primjer i uzor u svemu, je prešao taj dugi put oko 500 km sa svojim ahbabom pješki. I ne treba na putu istine se žaliti, draga braćo, dunjaluk će brzo proći. Allahov poslanik, alejhi selam, da nam približi hidžru, uvijek je govorio, muhadžir je onaj koji ostavi ono što je Allah zabranio. Na kraju samo jednu hikaju. Kaže, bio jedan momak pa došao šejhu, kaže, ja sam mlad. Nikako nema, moje su potrebe velike, ne mogu da se ustignem, da ne gledam svijet na čarši, da gledam djevojke. Ne znam šta da radim. Kaže mu šejh, evo, kaže, sad ću ja napuniti ovu čašu punu mlijeka. I moraš proći kroz čitavu čašu, a ne smiješ prosuti nimalo. A pošalje je drugog koji će ga pratiti, ako on prospe imalo, ovaj će ga udariti štapom.
i prošao ti on i vratio se, pita šejh šta je bilo, kaže nisam prosuo ništa. Jesi li, kaže, ikoga vidio? Ma niko bi, kaže, na hatru nije bio. Bio mi je na hatru samo štap, ako ja štap prospio da me neće štap klepiti. A onda mu on kaže, to je osobina, takav je vjernik. Na ovom svijetu se čuva da ne griješi prema Allahu dragu. Jer zna da svaku grešku valja platiti cijenu. Stoga molim Allaha dragog da nam omili vjeru, da nam legne u našem srcima. I da kud god da kročimo, tražimo te dokaze i Allahove moći, i Allahove milosti, i Allahove snage, da nam to bude stalna vodilja. A povodom Mubarek noći, dakle imat će na Čengić Vili već tradicionalno Mevludska svečanost i vatromet, a u ponedjeljak, to je u nedelju najveće ako Bog da, u ponedjeljak je u Gazinoj, Gazi Husrebegovoj džamiji posle podne namaza program. Mevlud će izvesti učenici Gazine medrese, a predavanje će držati profesor Rešid Bilalić. ألا إن حسن الكلام وبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام